Poštovani gledaoci, dobroveče. Subota, 20 sati, 45 minuta je vrijeme rezervisano za biznis ekskluziv. Pretpostavljam da ste već čuli da je u vrhu prioriteta vlade kada je spoljna politika u pitanju učlanjenje u NATO. Mi ćemo se večeras potruditi da vam dočaramo, predstavimo, približimo šta je to što su ekonomske benefiti članstva u NATO alijansi. Prvi sagovornik naš za večeras koji će na jedan vrlo plastičan način vam objasniti koje su to ekonomske koristi od NATO saveza je potpredsjednik vlade Vujica Lazović. Pa da ga čujemo. Jedan od najvećih problema, odnosno izazova zemalja u razvoju kada su u pitanju investicije, jeste stabilnost destinacije. Ogroman broj investicija i kapitala na godišnjem nivou propada zbog toga što su investitori bili prinuđeni da investiraju u rizičnim zemljama. Možda se mislite kako su osjećali oni koji su prethodnih godina imali investiciju u Egiptu, Tunisu i tako dalje. Zbog toga je stabilnost nešto što predstavlja jednu ozbiljnu garanciju sigurnog i uspješnog biznisa. Kao što znate, NATO je garant stabilnosti i bezbjednosti i samim učlanjenjem zemlja članica ima mnogo veći stepen stabilnosti i mnogo veće interesovanje potencijalnih investitora za ulaganje, odnosno investiranje. I to je nešto što je veliki izazov za nas, odnosno jedna velika prednost koju ćemo imati onog momenta kada budemo članice NATO-a. Svaki investitor prvo pogleda ličnu kartu zemlje i ako vrhom vidi da piše da je ono članica NATO-a, onda on mnogo relaksiranije i sigurnije pristupa odluci o investiranju i započinjenju biznisa u toj zemlji. Drugo što je bitno jeste sa NATO-om jača i pravna država. A znate, veoma često investitori znaju da prigovaraju ako pravna država nije na tom nivou uređenosti, da ih može zaštititi investiciju i tako dalje. Tako da u tom, rekao bih, koloritu i simbiozi mi imamo jedan veoma značajan benefit učlanjenja u NATO. Istovremeno ne treba zaboraviti da je NATO savez najbogatijih država ove zemljine kugle. To je ogromno tržište od 900 miliona stanovnika i članice NATO-a međusobno imaju jednu vrstu solidarnosti u smislu da postoji jedan, da tako kažem, i prećutni pakt da se investicije iz jedne zemlje članice sele u drugu zemlju članicu jer postoje neki zajednički standardi u tom smislu. A mi do sada vapimo za investitorima iz Amerike, Njemačke, Francuske, Velike Britanije, Španije, kao što znate, sve su to članice NATO-a. Također, ono što je za Crnu Goru veoma bitno i značajno jeste da ćemo kroz članstvo u NATO biti u prilici da unaprijedimo i izgradimo našu infrastrukturu, jer postoje posebni programi NATO-a koji su namijenjeni izgradnji infrastrukture, jer nama nedostaje saobraćajna infrastruktura, u dijelu putne infrastrukture, u dijelu, ako hoćete, i modernizacije, proširenja aerodroma, željeznička infrastruktura i ne samo infrastruktura u tom dijelu, nego infrastruktura regulacije otpada, opasnih materija i sličnih stvari, a Euroatlantska asocijacija, da to kažem, ima posebne programe za to, a naročito su ti programi usmjereni prema zemljama koje su svježi članovi NATO saveza. Ne treba zaboraviti i druge efekte. Jedan od njih jeste da zemlje članice NATO-a imaju jednu posebnu vrstu poruke koju šalju prema svim turistima koji žele da posjete tu zemlju. Kad pođete na godišnji odmor, vi želite da ste sigurni, bezbjedni, a to vam jedan sistem kolektivne bezbjednosti kao što je NATO garantuje. Prema tome, ako pogledate Italije i Španije i Grčka i Turska i Hrvatska, sve su to zemlje članice NATO-a, a one su glavne turističke destinacije ili u podkontekstu, da kažem, možda naši konkurenti u nekom užem širem smislu. Tako da ja računam da bi se najmanje za nekih 50-60% povećao broj turista i to visoko kvalitetnih turista učlanjenjem Crne Gore u NATO. Istovremeno želim da naglasim da je ono što se možda ne može direktno kvantifikovati, ali svakako veoma značajno jeste iseljenje znanja, tehnologije i sličnih stvari. Ako hoćete da idemo dalje u proceni tih ekonomskih efekata,
za nas je sad veliki izazov i veliki trošak predstavlja uništavanje stare opreme, naoružanja, transformacija vojske i tako dalje. To članstvom u NATO rešavamo iz programa i sredstava NATO-a. Drugo, Crna Gora je mala zemlja, mi ne možemo sad nabavljamo avijaciju, sisteme protivvazdušne odbrane i tako dalje. Da li nam u sistemu bezbjednosti to treba? To svakako treba. Kao članica NATO-a to ćemo imati zajedničke resurse i imat ćemo garanciju bezbjednosti u tom pogledu. Crna Gora ima problema u svom spoljnotrgovinskom deficitu, znate, imamo mnogo veći uvoz nego što nam je izvoz. Mislim, ako ste u prilici da izvozite za jedno tržište od 900 miliona stanovnika, onda to predstavlja poseban izazov. I ne samo to, nego sam NATO treba snabdijevati sa određenim proizvodima i artiklima, pa čak ponekad i na nivou niske odbrane. Kad to kažem, mislim prije svega na resurse. Resurs vode, na primjer, koje Crna Gora ima u izobilju, i ako sad snabdijevate jednu moćnu asocijaciju, odnosno savez sa tim resursom, a nažalost mi do sada nismo bili u prilici da ga stavimo u pravu i punu funkciju, a danas je voda izuzetno deficitaran resurs i nešto što predstavlja, uzeo samo za primjer vodu, da ne govorimo o drugim resursima koji tu su nama na dohvatu ruke, ali nažalost u prethodnom periodu nismo bili u prilici da ih stavimo u funkciju, odnosno da to valorizujemo. Dakle, priliv stranih direktnih investicija, i ovo nije samo govor, odnosno pristup koji je vezan za to da afirmišemo NATO i tako dalje. Koliko to pokazuje praktična iskustva zemalja koje su postale članovima, odnosno članicama NATO saveza, da su odmah po učlanjenju imale veoma značajan skok priliva stranih direktnih investicija, što pokazuje da je to najbolji parametar efekata, odnosno koristi i benefita od učlanjenja u NATO. Normalno, mi sad imamo i značajne troškove, šaljemo naše ljude iz odbrane na posebne sisteme, kurseve, edukaciju i tako dalje. Kada ste u NATO-u, sve će to biti na određen način dio jednog zajedničkog troška, odnosno zajedničkog pristupa. I konačno, turizam u jednoj drugoj dimenziji. Mi možemo kao atraktivna zemlja postati jedna izuzetno značajna destinacija za posebne vrste zdravstvenog turizma, za ljude, članove visokih foruma i organa, ako hoćete, i operativnih sistema NATO asocijacije i saveza, u dogovoru sa njima u pogledu investiranja nekih ekskluzivnih hotelskih kapaciteta i sličnih stvari. Dakle, generalno sve u svemu veoma značajni benefiti i veoma značajne koristi koje će Crna Gora, siguran sam, i uspjeti da iskoristi, i samo je na nama da idemo u tom pravcu. Ja kao čovjek koji se bavi ekonomijom u prvom planu vidim NATO kao jednu ekonomsku asocijaciju, iako nije ona prevashodno osnovana za to, ali ako je nešto formirano kao sistem, da kažem, kolektivne bezbjednosti, koji vam u zemlji garantuje stabilnost i koji vam garantuje mir, onda to je onako jedno pogodno tlo za jednu modernu i uspješnu ekonomiju, a to je ono što mi hoćemo i mi trebamo. A dobre vijesti o NATO savezu i o tome šta je Crna Gora uradila na putu kako atlantskih, tako i eurointegracija stižu i sa druge strane okeana. Naime, lobista Toni Podesta iz Vašingtona vrlo je lijepo govorio o Crnoj Gori i o njenom napretku, a izrazio je i veoma veliki optimizam kada je članstvo Crne Gore u alijansi u pitanju. A kratko se osvrnuo i na to što mogu biti ekonomski benefiti takvog članstva. Pa poslušajte. I think Euro-Atlantic integration is a natural step now for Montenegro. Montenegro is a very successful. Mislim da su euroatlantske integracije logičan slijed događaja za Crnu Goru. Crna Gora je veoma uspješna zemlja, strateški locirana. Hrvatska i Albanija su postale članice NATO-a. Hrvatska je postala članica Evropske unije. Mislim da je došlo vrijeme da i Crna Gora krene tim putem i vjerujem da to može doprinijeti kako vašoj bezbjednosti, tako i ekonomskoj situaciji u zemlji. Well, the economic benefits of EU integration are important in terms of
in terms of markets, in terms of access to. Ekonomski benefiti do kojih će doći zahvaljujući integracijama važni su u smislu osvajanja tržišta, u smislu pristupa ostatku Evrope i vjerujem da je Crna Gora veoma dinamična i uspješna zemlja. Stoga mislim da će se dobro pokazati u procesu euroatlantskih integracija. Vjerujem da je, zahvaljujući dinamičnom političkom i poslovnom vođenju zemlje, pred Crnom Gorom sjajna budućnost. There's a bright future for Montenegro. Everything from agriculture to tourism to technology, the people of Montenegro are well educated. Sve je potencijal, od poljoprivrede i turizma do tehnologije. Ljudi u Crnoj Gori su obrazovani i vrijedni. Vaša zemlja je prelijepa. Vjerujem da je došao trenutak da u Crnu Goru ulaže više investitora, da se otvori više radnih mjesta i pruži više šansi za iskorištavanje turističkog potencijala koji imate. Ne postoji ljepše mjesto u Europi. More investment, more jobs, more opportunities relating to tourism. There's no more beautiful place in Europe. It's an advantage because small countries can be nimble. Mislim da vam je prednost što ste mala zemlja, jer male zemlje su nekako spretnije, a velike zemlje znaju da budu vrlo usporene. S tačke gledišta Sjedinjenih Američkih Država nekada se krećemo vrlo sporo ka ostvarenju ciljeva. S druge strane, Crnoj Gori je lakše da se u kraćem vremenskom roku pozabavi bitnim stvarima nego većim, komplikovanijim državama. A da će crnogorska privreda profitirati od članstva u NATO alijansi, kažu i u Privrednoj komori. Generalni sekretar Privredne komore Pavle Radovanović dao nam je u nekoliko minuta viđenje Privredne komore o članstvu u ovoj organizaciji. Ono što mogu da najavim jeste da će tokom februara u organizaciji Privredne komore biti održan i okrugli sto na temu kodifikacija proizvoda po NATO standardima. To ćete biti u prilici da gledate upravo u emisiji Biznis ekskluzivi, malo se bliže upoznate o tome šta su NATO standardi i šta ta kodifikacija predstavlja i koje su njene koristi. A za početak da čujemo šta je stav Privredne komore kada su benefiti od članstva u NATO u pitanju. Integracija i članstvo u međunarodnim organizacijama i savezima uvijek otvara razne mogućnosti i u stvari predstavlja kombinaciju prava i obaveza. Svaka članica, država, postavlja sebi zadatak da u najvećoj mogućoj mjeri iskoristi mogućnosti koje članstvo u određenim alijansama nudi, pa tako i sa NATO savezom. Karakteristika, kako ste i vi konstatovali, ovog procesa je dominantna priča o političkim aspektima, dok je, moglo bi se reći, priča o ekonomskim koristima stavljena u drugi plan. Uporedna praksa pokazuje da se u zemljama koje su u posljednjoj deceniji pristupile NATO savezu ostvarili ekonomski rast nakon punopravnog članstva. To potvrđuje tezu da mogućnosti postoji i da je na svakoj državi članici, da svaka država članica ima prosto zadatak da u određenoj mjeri iskoristi te benefite. Kao zemlje članici NATO omogućava se snabdijevanje oružanih snaga, znači NATO-a, i to prosto predstavlja šansu za razvoj kapaciteta u prehrambenoj industriji, tekstilnoj, metalnoj i drugim industrijama. Govorimo o više od 900 miliona stanovnika kojima su pored, znači, vojne opreme i naoružanje potrebne i mnoge druge robe. Otvaraju se mogućnosti korištenja nekih fondova bespovratne pomoći, ali jedna od mogućnosti saradnje i učešća privrede u aktivnostima koje realizuje NATO je i oblast infrastrukture, izgradnja puteva, aerodroma, uz obavezu, odnosno mogućnost da u tim projektima, odnosno realizaciji, njihovo učestvuju samo privredna društva koja su iz zemalja članica NATO-a. Još jedno od niza prednosti, o kojoj se možda i više zna nego o drugima, je i veće interesovanje stranih investitora za zemlje koje su članice NATO-a, budući da se između članstva ovoj alijansi i bezbjednost jedne zemlje najčešće postavlja znak jednakosti. Ono što je, čini mi se, posredna korist od puta do punopravnog članstva u NATO, eventualnog i budućeg, je nešto što smo imali i u toku postupka pristupanja Svjetskoj trgovinskoj organizaciji i ovog postupka od pregovora
sa Evropskom komisijom na putu do punopravnog članstva u EU, a to je prenošenje znanja i iskustava eksperata, u našem slučaju privrednih komora i privrednika zemalja članica ovih asocijacija i saveza. U znanje koje posjedujemo, kroz tu komunikaciju dodatno prepoznajemo naše potencijale, slabosti i pravce aktivnosti na putu do podizanja naše konkurentnosti, a samim tim i do ekonomskog rasta. Pozitivna Crna Gora prepoznata je po svom stavu da podržavaju članstvo u NATO alijansi. Dritan Abazović je za Atlas televiziju i Business Exclusive kazao šta to iz ugla pozitivne i njegovog lično znači članstvo u toj organizaciji iz ekonomskog ugla, naravno. Stav pozitivne je poznat, da tako kažem, i se zaista zalažemo da Crna Gora što je prije moguće ispuni sve standarde i postane punopravna članica NATO-a. I to ima više struku korist po naše društvo i političku, ali generalno i ono što vas više interesuje i ekonomsku korist. Ako neko smatra da će ulaskom Crne Gore u NATO sada početi da pada novac sa neba i da će sve da jednostavno profunkcioniše, to nije tačno, ali je tačno da ćemo mi za okruživanjem svoje bezbjedonosne komponente kao jedna zemlja koja generalno ima skromne kapacitete kako u ljudstvu, tako i u ekonomiji, kao i teritorijalno, moći da bude veći garant sigurnosti investicija koje ovdje treba da dođu u narednom periodu. Šta to znači? To znači da usvajanjem nekim standarda i opštom demokratizacijom, učlanjenjem u grupi, ulazak u klub zemalja koje su dostigle više demokratske standarde, istina je da ni tamo nije sve baš idealno, ali u svakom slučaju mi ćemo imati veću kontrolu nad prilivom sredstava, veću kontrolu kada je u pitanju pranje novca i sigurno ćemo moći da gravitiramo kod ozbiljnih investitora nego što je to do sada bio slučaj. Tako da ulazak Crne Gore u NATO naprosto stvara dobre pretpostavke za budući ekonomski razvoj Crne Gore u investicionom smislu i kada su u pitanju strane investicije, ali i kada je u pitanju veća uređenost društva u cjelini. Mi znamo da NATO, pored toga što zahtjeva bezbjedonosnu reformu, on zahtjeva i reformu institucije u smislu njihove profesionalizacije i nezavisnosti. Sve to generalno će voditi ka većem blagostanju naših građana i oni će postepeno osjećati i veću sigurnost za ulaganja za biznis, ali i veću sigurnost generalno kada je u pitanju zaštita njihovih prava u odnosu na ono što su obaveze države. U svakom slučaju negativnih efekata finansijskih sigurno neće biti, a pozitivnih imamo različite primjere. Negdje zaista u jednom kratkom periodu nakon učlanjenja u NATO je bilo drastično povećanje GDP-a, tako se dešavalo u Češkoj i u Slovačkoj. Negdje je to bilo malo manje, ali u svakom slučaju ne bilježimo nijednu zemlju koja je postala članica NATO, a da je imala negativne financijske efekte, odnosno negativne ekonomske efekte nekoliko godina nakon učlanjenja. Što se tiče krucijalnog pitanja koje muči građane Crne Gore, koliko to košta, po meni slijedi vrlo jednostavan odgovor. Izdvajanja za odbranu zemalja Evropske unije dostižu do 2% GDP-a i Crna Gora će odvajati do 2% GDP-a. Ja mislim da je to, neko može reći da je skupo za našu zemlju, neko može reći da je jeftino, mislim da sloboda generalno nema cijenu, to 2% GDP-a, kad budemo moćni ekonomska država, odvajat ćemo više, da tako kažem, u novcu, ne u procentima, sada u ovom periodu odvajat ćemo manje, ali ćemo sigurno imati funkcionalniji sistem i imat ćemo jednostavno u kišobranu koji se zove kolektivna bezbjednost veću mogućnost i za predstavljanje svojih potencijala i za veću mobilnost i generalno za osjećaj, da tako kažem, veće sigurnosti, ne samo kada se upitaju neki konvencionalni sukobi i tako dalje, već kada se upituju, na primjer, elementarne nepogode ili nešto što je mnogo vjerovatnije, mislim, daj Bože da se nikad ne desi, ali ipak vjerovatnije da se desi nego li neki konvencionalni sukob. Uspostavit ćemo bolju saradnju sa zemljama članicama NATO-a, da tako kažem, zaokružit ćemo, ostaće još par zemalja koji pretenduju da postanu članica NATO-a, ovaj balkanski region, i mislim da samim tim nećemo imati nikakvih negativnih efekata, a koštanja će nas biti ista kao i do sada. Mi sada odvajamo, čini mi se, dosta novca za odbranu, koja je, moramo priznati, dosta nefunkcionalna i dosta nemobilna po svim pitanjima. Mislim da nama to ne treba, nama treba da se koncentrišemo u nečemu što bi bila moguća prednost Crne Gore u odnosu na neke druge zemlje i da jednostavno, makar u jednom segmentu odbrane, budemo prepoznatljivi.
Ono što je od prošle nedelje standard u ovoj emisiji, nastavit ćemo i ovog puta, pa ćete za sam kraj Biznis ekskluziva vidjeti šta je to obilježilo sedmicu koja je za nama na crnogorskom tržištu kapitala, koliki je bio obim trgovanja, koje su bile cijene i čime se to najviše trgovalo. Na Montenegro berzi je ostvaren promet u iznosu od 420.000 eura kroz 95 sklopljenih poslova. Najveći dio prometa je ostvaren trgovinom akcijama crnogorskog Telekoma u iznosu od 224.000 eura, akcijama Fonda zajedničkog ulaganja Trend u iznosu od 62.000 eura, akcijama Jugopetrola u iznosu od 37.000 eura, kao i sa akcijama crnogorskog elektroprenosnog sistema u iznosu od 30.000 eura. Monex 20 je u protekloj nedelji zabilježio rast vrijednosti od 0,38% i u petak se našao na nivou od 10.123,88 poena. Kada su u pitanju kompanije, najveći rast cijena od 4,14% zabilježile su akcije hotelsko-turističkog preduzeća Velika plaža iz Jurcinja, dok najveći pad cijene od 16,34% zabilježile su akcije i maka iz Bijelog polja. Indeks Monex PIF je u protekloj nedelji zabilježio pad vrijednosti od 1,50% i u petak se našao na nivou od 3.232,15 poena. Kada su u pitanju fondovi, u ovom periodu trgovalo se s akcijama zatvorenih investicijnog fondova Atlas Mont, Eurofonda, Fonda HLT, kao i sa akcijama Fonda zajedničkog ulaganja Trend. Cijena akcija zatvorenog investicijnog fonda Atlas Mont je zabilježila rast vrijednosti od 7,32%, kao i cijena akcija Eurofonda u iznosu od 13,68%, dok je cijena akcija HLT fonda zabilježila pad vrijednosti od 18,75%, kao i cijena akcija Fonda Trend u iznosu od 14,12%. Poštovani gledaoci, za kraj želim da vas podsjetim da je repriza emisije Biznis ekskluziv nedjeljom od 16 sati i 30 minuta, a želim da vas podsjetim i još nešto. Mail adresu na koju možete pisati sve vaše pohvale, kritike i sugestije, to je jelena.pelevic@rtvatlas.tv. Do naredne subote u 20 sati i 45 minuta. Srdačno vas pozdravljam.